Komisija za boračka pitanja Skupštine Bosansko-Podrinjskog kantona Goražde na ovo sedmičnoj sjednici razmatrala je informacije državnog i kantonalnog tužilaštva o predmetima koji se tiču ratnih zločina počinjenih nad stanovništvom opkoljenog Goražda. Zbog istine i pravde upućen je i apel građanima koji su u vrijeme agresije živjeli na ovom području, a imaju određena saznanja, da podnesu prijave i daju svoja svjedočenja u Odjel za ratne zločine u kantonalnom ministarstvu unutrašnjih poslova. Komisija za boračka pitanja i obilježavanje, čuvanje i njegovanje historijskih događaja i ličnosti Skupštine Bosansko-Podrinjskog kantona Goražde na četvrtoj redovnoj sjednici najprije je razmatrala informaciju kantonalnog tužilaštva o aktivnim predmetima ratnih zločina nad stanovništvom okruga Goražda u periodu 1992-1995. godina. Komisija u svom aspektu djelovanja naravno vodi brigu i o tome da se zaštite prava naših boraca i onih porodica koje su izgubili svoje najbliže u protoku agresije na Bosnu i Hercegovinu, na naš grad. I vrlo je važno da smo dobili odgovore i od tužilaštva Bosne i Hercegovine i od tužilaštva Bosansko-Podrinjskog kantona u kojima se navode određene informacije. Nisu detaljno obrazložene informacije, međutim ono što mi smo dobili to je da ima 20 predmeta u kantonalnom tužilaštvu Goražda, Bosansko-Podrinjskog kantona, sa NN licima, znači ratni zločini koji nemaju obilježena ili, kako da kažem, ime počinilaca. Sjednici komisije prisustvovao je i kantonalni tužilac Predrag Golubović koji je detaljnije pojasnio ove predmete. Međutim, ono što je najveći problem, a to su nedostaci svjedoka, znači dokaza za direktne počinioce zločina i ovim putem, naravno, s te strane, kad se tiče ovih 20 predmeta, pozvao bih ispred Komisije za boračka pitanja građane koji su proživjeli agresiju i koji su autentični svjedoci i koji znaju i imaju dokaze koji su relevantni, da se jave u poseban odjel koji je formiran ovdje pri MUP-u Bosansko-Podrinjskog kantona, da daju svoja svjedočanstva bez straha i bez bilo kakvih pritisaka, da jednostavno se krene u rješavanje tih dugogodišnjih slučajeva. Nažalost, u Goraždu imamo slučajeve gdje su pripadnici Armije Republike Bosne i Hercegovine već optuženi i leže u zatvorima. Iz te strane tužilaštvo je, znači, poduzelo korake prema braniteljima ovoga napaćenog grada, međutim nijedan slučaj, znači nijedan dan nije presuđen kad je u pitanju oni koji stvarno su počinili ratne zločine ubijanjem djece, rušenjem objekata i svega onoga što je sa civilizacijskog aspekta zabranjeno da se čini u jednom ratu. Razmatrana je informacija državnog tužilaštva o procesuiranju odgovornih za zločine počinjene nad stanovnicima Goražda. Ti procesi su u toku i dva predmeta su u završnoj fazi, u glavnom pretresu. Međutim, mi smo jednim zaključkom isto tako sad na zadnjoj komisiji za boračka pitanja tražili da nam se dostave imena optuženih, jer bi na taj način građani mogli da prepoznaju u kojem se slučaju radi, jer ovdje su samo navedene taksativno brojevi predmeta i tako, ali kad bismo dobili informaciju, a imamo pravo da dobijemo tu informaciju optuženih, da jednostavno građani se mogu javljati sa svojim svjedočanstvima. U Komisiji za boračka pitanja obilježavanje, čuvanje i njegovanje historijskih događaja i ličnosti očekuju da će nadležna tužilaštva u narednom periodu aktivnije raditi na predmetima ratnih zločina počinjenih nad stanovnicima Goražda tokom agresije. Konstantno ćemo tražiti nove informacije i zahtijevati da tužioci rade posao za koji su plaćeni, kaže Džebrail Bajramović, predsjednik komisije.